Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava svoje korisnike da isplata penzije za maj za penzionere iz kategorije zaposlenih počinje sutra 10. juna uplatom na tekuće račune u bankama, a od 12. juna počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Također isplata majskih penzija za penzionere fonda PIO kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ počinje 10. juna. Fondacija za mađarsku kulturu nedavno je objavila konkurs pod nazivom Petefijeva kruška povodom jubileja 200. godina od rođenja pesnika. Osnovna škola Petefi Šandor iz Bečeja za nagradu je dobila kalem sa originalnog drveta iz Transilvanije u Rumuniji, koja će od sada krasiti dvorište ove obrazovne ustanove. Naš zadatak je bio da sakupimo sve voćke sa našeg područja, odnosno sve specijalitete za jelo i piće od ovih voćki. Za svaku voćku smo trebali da pronađemo jednu narodnu pesmu ili priču, stihove ili narodnu igru. Mi smo to uspešno sakupili, a moja koleginica Franciška Kovač je sve te pesme i snimila i ubacili smo ih u našu prezentaciju. Na taj način smo dobili jedan bogat šareni materijal sa audiovizualnim elementima. Uspešno smo konkurisali, pa je tako naša škola za nagradu dobila jednu krušku, to jest kalem sa originalnog Petefijevog drveta, koji je pomolog Đula Kovač kalemio. Larisa Farkaš, Petra Baranje, Ivet Kiš Ucaj i ja smo zajedno napisale pesmu za ovaj konkurs i 3D maketu koju smo zajedno uradile. Pesma je napisana u Bečeju o našem rodnom kraju na osnovu Petefijevih stihova o rodnom kraju. Petefijeva kruška ima veliki značaj pošto po tradiciji pesnik je svoje posljednje veče proveo pod tim drvetom. Za našu školu je velika čast što smo osvojili ovu vrednu nagradu Petefijevu krušku zbog toga što naša škola nosi njegovo ime, ali to je i odlična prilika da pokažemo kako se mogu spojiti književnost, narodna umetnost i prirodne nauke. Za decu je isto dobra prilika da u okviru škole mogu da gaje jednu mladu voćku jer pomoću nje će imati prilike da vide kako raste i kako se razvija jedno drvo, koliko pažnje zahteva, kako se čuva i neguje, tako da se to može spojiti i sa ekologijom. Decu vaspitavamo da vole i čuvaju biljke, što oni već u našoj školi i u praksi koriste, jer uređuju našu baštu sa začinskim i lekovitim biljkama, vole časove u prirodi kako bi negovali baštu. Ja sam učestvovala u ovom konkursu tako što sam sakupljala narodne pesme i igre sa naših područja iz Vojvodine, konkretno iz Bačke, Banata i Donjeg Dunava. Narodne pesme i igre u kojima je prisutno neko voće. Pošto je ovo područje veoma bogato sa ovakvim narodnim pesmama i igrama, ja sam pokušavala da ih sakupim što više iz svih krajeva po nešto. Učenici ove osmoletke su veoma ponosni na ovu nagradu i prema njihovim rečima nastojaće da Petefijevu krušku na adekvatan način gaje i sačuvaju. Tom prilikom osnovna škola Petefi Šandor objavila je opštinsko muzičko takmičenje pod nazivom Petefijeva kruška, gde učenici mogu da se prijave sa pop, rock i jazz muzikom. Poziv propozicije takmičenja i prijavne listiće ćemo poslati svakoj obrazovnoj ustanovi na teritoriji opštine Bečej. Želimo svima dobru pripremu i očekujemo prijave. U avgustu šaljemo poziv, a prijave očekujemo najkasnije do prve nedelje u septembru. U toku septembra ćemo ovdje u našoj školi organizovati opštinsko muzičko takmičenje. Ponekad se probudiš u Beogradu, naziv je knjige poezije Vladimira Skočajića Skoče, koja je predstavljena u Narodnoj biblioteci Bečej u okviru manifestacije Nedelja džentlmena. Ovo je autorov prvenac koji sadrži 50 pesama sa temama iz svakodnevnog života. Većina pesama je nastala u posljednje 2-3 godine. Neke su i stare, koje sam nešto malo promenio od pre recimo 5-6-10 godina, ali je većina novijeg datuma. A inspiracija, pa mislim, meni generalno za sve što pišem inspiracija život, ono, koji živimo svi. I meni je pisanje poezije nekako kao terapija. Umjesto da ono, nekog zveknem i razbijem u glavu, ja napišem pesmu. I onda nisam besan u ovom svetu kakav je, šta se sve dešava u njemu i to.
Vladimir Skočajić Skoča, autor je emisije Gistro FM, povremeno radi kao DJ, a svoje tekstove pisao je za razne beogradske časopise. Na društvenim mrežama važi za jednog od popularnijih autora crtica o muzici i životu. Osim pesama, voli da piše i prozu. Pesme, priče i roman, ono što ja pišem. Odnosno roman pišem ko Skadar na Bojani 100 godina. Ove pesme pišem najduže, od trećeg osnovne, od devete godine. Priče nešto kasnije, a kažem roman na njemu već dugo radim. I onda prosto zato što imam mnogo pesama, ceo život ih pišem. I to se nakupilo baš mnogo pesama koje ja i nemam ja potrebu da ih objavim. To kažem, terapija su mi, ja gomilu pesama napišem sebi, ja se osjećam bolje, stavim u fioku i to ostane ili nešto. A ovo su neke koje sam želeo da podelim sa svetom, zato što su malo, imaju veze ne samo sa mnom i lično mojim problemima, nego svih nas, ono, svet, politika, život, Srbija, Amerika, ludilo, ratovi i tako to. Roman pišem jako dugo i više puta sam menjao i put i sve to, nemam pojma kad će biti gotov. Plan mi je da otprilike za godinu dana objavim zbirku priča, pa onda možda za godinu dana roman. Ali trenutno sam sređujem priče za zbirku, to je sljedeće. Osim tekstova koje je autor već objavljivao, zbirka priča će sadržati i nova dela o običnim ljudima, svakodnevnim temama i stvarima koje nas tište, najavio je Vladimir Skočajić. U Čepregu, okruga Vašvar u Mađarskoj, održana je prijateljska manifestacija pod nazivom Dan gastronomije u duhu tradicije Čeprega, na kojoj su opštinu Bečej predstavljale ekipe sastavljene od 13 članova. Organizator događaja je bilo udruženje za javnu korist za bolje sutra, a cilj je bila promocija lokalnih ukusa i očuvanje tradicije, kao i predstavljanje i popularizacije ukusa Vojvodine, a nije izostala ni zabava, druženje i građenje odnosa uz bogat kulturno-umetnički program. Što se kulturnog programa tiče, učesnici i posjetioci manifestacije su imali prilike da vide i uživaju u nastupima folklora, čak i oni da zaplešu, a imali smo promociju tradicionalnog i istorijskog streljaštva, nakon čega su posjetioci i mogli da se oprobaju u korišćenju luka i strele. I uz dobru muziku imali smo ponudu raznih vina iz Čeprega, kao i limunadu i razne sokove i hranu lokalnih ukusa, kako bi zadovoljili sve posjetioce manifestacije koja je bila besplatna za sve. Kuvao sam paprikaš od svinjskog mesa sa dimljenom butkicom i sa mnogo povrća, od čega je na kraju nastala ova fina gulaš čorba. Volim ovakve manifestacije pre svega zbog toga što pomoću njih produbljujemo naše odnose sa Mađarima van naših granica, ovaj put sa prijateljima iz Vojvodine, a u celodnevni tradicionalni kulturno-umetnički program zajedno uživamo u mirisima, ukusima i pogledu. Sa decom smo pekli palačinke. Ovde u Mađarskoj se prave slatke palačinke u 90% slučajeva. Obično se peku i jedu posle nekog jakog glavnog jela, poput pasulja ili gulaš čorbe. Napravili smo palačinke sa pekmezom, kakaom i sa pudingom od punča. Obično ih pospemo sa šećerom u prahu i jedu se kao dezert. Na ovoj manifestaciji opštinu Bečej predstavljale su 4 ekipe koje su pripremale slatke i slane palačinke kao i pileći paprikaš, a prema njihovim rečima među posetiocima je najpopularnija bila njihova palačinka sa slaninom. Pre 5 godina smo se upoznali sa našim domaćinima na festivalu Svinjokolja i od tada sarađujemo. Tu smo dakle sa ekipom sa tog festivala, zatim sa timom Društva intelektualaca Braće Tan. Treću ekipu čine predstavnici Palačinka festivala iz Bačkog Gradišta i tim Društva stvaralaca i inovatora Inova iz Bečeja. Pored palačinki, predstavili smo se i sa paprikašom od piletine, koji sam ja kuvao. Pripremao sam ga sa jedinstvenim vojvođanskim ukusom, malo ljuće i dobro je uspelo, pošto su to i povratne informacije potvrdile. Kao što se vidi, skoro se sve pojelo. Na ovoj manifestaciji smo pripremali tradicionalne palačinke i slatke i slane sa domaćim makom, orasima, sa više vrsta pekmeza, sa eurokremom, sa oreo keksom, a slane su bile sa slaninom, sirom, pavlakom, sa mešanim semenkama i belim lukom.
Lep je osjećaj biti ovdje, atmosfera je divna, svi se veoma dobro osjećamo. Imali smo redove posjetilaca za naše palačinke, a vrijeme nas je poslužilo, tako da je bilo dobro biti deo ove manifestacije. Na manifestaciji smo predstavili naše palačinke s orasima, makom, s eurokremom, sa nutelom, sa keksom, a imali smo u ponudi i slane palačinke sa slaninom. Sa udruženjem za javnu korist za bolje sutra iz Čeprega iz Mađarske planira se dugoročna saradnja, istakao je Dostan. Sa udruženjem za bolje sutra sad tek počinjemo onu pravu bližu saradnju koju planiramo za dugoročni period. Prošle godine smo ju pozvali u Bačko Gradište na Palačinka festival da se upoznaju sa manifestacijom koja se kod nas održava, a ove godine planiraju da nas posjete sa većom ekipom. Pored toga, naša udruženja, s jedne strane Društva stvaralaca i inovatora Inova, a sa druge Društva intelektualaca Braće Tan, zajedno sa Udruženjem za bolje sutra, planira da učestvuje na zajedničkom konkursu za zajednički projekat radi što bliže saradnje. Tradicionalni turnir u malom fudbalu Novo Selo 2023, koji se održava od 13. juna na terenu preko puta pijace i mesne zajednice u ovom delu Bečeja, okupit će i ove godine mnoštvo seniorskih ekipa, kako iz naše opštine, tako i iz drugih naseljenih mesta. Pripreme za sportsko nadmetanje su pri kraju, a ono jedino čemu se nadaju domaćini jesu povoljni vremenski uslovi. Pripreme su naveliko u toku, užurbano radimo ove nedelje, pri samoj pripremi terena radi se iza golova zaštitna mreža, pere se teren, kreće se golovi, donose se neke klupe za gledaoce, kao i uvek da to bude ušuškano, doterano, da ljudi, gosti lepo provedu, kao igrači, tako i publika. Što se tiče seniora, počinjemo 13. Ako nas vremenske prilike posluže, jer nažalost najavljuju se neke kiše sljedeće nedelje, onda ćemo moguće da ćemo se odlučiti za početak 18. u nedelju. Ali to ćemo još da vidimo. Trenutno je svugde i ovom prilikom, kažem, 13. bi trebalo da započnemo. Zahvaljujući podršci lokalne samouprave i Kancelarije za mlade opštine Bečej, nagradni fond iz godine u godinu raste, a pored novčanih nagrada obezbeđeni su pehari, individualne, ali i druge nagrade. Ovom prilikom bih se zahvalio opštini Bečej, lokalnoj samoupravi i Kancelariji za mlade, što mi uvek izađu u susret da zajedno organizujemo, ovog puta isto tako, i ne sumnjam da ćemo ga dobro organizovati. Što se tiče nagrada, uvek pokušavamo da ga dignemo na neki viši nivo zavisnosti od trenutnih mogućnosti. Ove godine je to 150.000 dinara za seniore, plus pehar i neke nagradice koje ja spremam onako u nekoj privatnoj režiji njima, i bit će tu nekih novina četvrtfinalistima koji uđu. Planiram isto neke prigodne poklone, što do sad nije bilo, to je neka moja inovacija. Uz seniore na turniru će nastupati 24. i 25. juna i mlađe fudbalske ekipe. Očekuje nas još tri kategorije mlađih selekcija, to su pioniri 2008. i 2009. godište, ovi mlađi pioniri 2010. i 2011. godište i 2012. i 2013. kao mlađi pioniri. Oni će u jednodnevnom sistemu da odigraju 24. i 25. juna. To nije klubski turnir, ne dolaze fudbalski klubovi, nego unutar fudbalskih klubova se deca sami organizuju sa nekim roditeljima koji vole fudbal, i to je akcenat na tim turnirima, pre svega druženje. Dečice će biti ugošćeni sa peharima, sa individualnim nagradama, sa hranicom, sa sokovima, koje je uvek. Kotizacija za mlade fudbalske ekipe iznosi 4.000 dinara, dok je za seniorske 8.000 dinara. Prijave traju do ponedeljka 12. juna na broj telefona 064 506 7922.